السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Huzur kaže da je Hazreti obećani Mesija alejhi selam u pogledu duhovne moći časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem rekao: ovo je moje vjerovanje da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, da je njegova duhovna moć bila takva da nijednom drugom poslaniku nikada to nije bilo dato u svijetu. Ovo je tajna napretka Islama, da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem imao takvu moć privlačnosti i izvanrednu moć privlačnosti. Zatim u svom govoru tako je ostavljalo toliko dojma da je svako koji ga je čuo zavolio ga. On kaže: ljudi koji su imali privlačnost prema njemu, on je njih privlačio i volio, oni su ga prihvatali, i opisujući časnog poslanika koji je vrstu promjena napravio u svojim ashabima, obećani Mesija kaže: pogledajte na stanje ashaba, nema ni jednog koji je bio lažo, koji je lagao, dok je činjenica zapravo, kad pogledate na ranije stanje Arapa, možete ih vidjeti da su bili u duboko lošem stanju. I izjedali su imetak siročadi i bili su vrlo hrabri i smioni da čine sve vrste besmislenosti i loših stvari. Od glave do pete bili su potpuno uronjeni u nečistoću. Međutim, takvu veliku promjenu je časni poslanik napravio u ovim ljudima da se ne može vidjeti u drugim nacijama ništa ravno tome. I onda ovo čudo časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem je takvo da samo ovo je dovoljno da otvori oči svijeta. Obećani Mesija alejhi selam kaže da se popraviti osobu neku je vrlo teško. Popraviti jednu osobu je vrlo težak posao. Međutim, ovdje cijela nacija je bila stvorena i pripremljena da je njihova vjera i njihova odanost i predanost, u tome su pokazali takav primjer da su polagali svoje živote kao koze radi istine. I onaj kojeg je oni slijedili, činjenica je da ovi ljudi nisu ostali svjetovni ljudi. Zapravo, zbog učenja i upute koji im je dao časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem i njegovog savjeta, oni su zapravo postali nebeski ljudi, odnosno pobožni ljudi. I istinski atributi i odlike su bili prisutni kod njih, i ovo je takav primjer koji mi predstavljamo cijelom svijetu.
I on kaže, ova reforma, ovo popravljanje i uputa, to je bilo kao rezultat predskazanja koje je Allah dželešanuhu dao časnom poslaniku ime Muhammed. Jer je on hvaljen na zemlji, jer je ispunio zemlju mirom i dobrim moralom i dobrom pobožnošću. On je cijelu zemlju ispunio time. Čak sada vidimo da oni ljudi koji su pravedni ne mogu negirati ovu činjenicu da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem da je promijenio izuzetno vulgarne i nepismene ljude, poučio ih i učinio ih dobrim ljudima i božjim ljudima, pobožnim ljudima. Oni su bili prokrenuti u to. Nekoliko godina unatrag jedan jevrijski učenjak je došao da me vidi, huzur kaže, i rekao je, uprkos činjenici, mi Jevreji, nama nije dozvoljeno da idemo u Mesdžid Aksa. Međutim, on kaže, ja sam vidio cijelu tu džamiju i detalji koje im je rekao, huzur kaže, to vrlo su detalji, vrlo su dugi da bi spomenuo. U svakom slučaju on je rekao mnogo puta. Osoba koja me je pokazivala Aksa džamiju, ja sumnjam da on nije musliman. Svaki put kad sam nešto spomenuo, koji je ukazivao na to da su oni muslimani, i s ciljem da uvjerim ove ljude da ovaj Jevrej je rekao, ja sam također proučio la ilaha illa Muhammedu Resula kelime šehade. Kad sam u cijelosti vidio džamiju, onda nadzornik džamije je rekao, iako si ti izgovorio kelime, međutim ja sumnjam da si ti musliman. Ti si vidio sve, sada mi reci kakva je stvarnost o tome što se toga tiče. I ovaj Jevrej je rekao, ti si u pravu, ja nisam musliman i ja sam Jevrej. I što se tiče učenja kelime šehadeta, la ilaha illallah, ja vjerujem u to da niko nije vrijedan obožavanja osim Allaha i Muhammed Rasulullah, što sam izgovorio, ja također vjerujem da on jeste Božji poslanik. Jer znam historiju Arapa, kakvo je bilo stanje Arapa u to vrijeme, meni je to poznato, znam o tom. I Arapi, stanje ovih ljudi prije tvrdnje časnog poslanika o poslanstvu, to samo je moglo biti popravljeno od strane poslanika. Svjetovni vođa nije mogao promijeniti njihovo stanje. Zbog toga, uprkos činjenice, što ja vjerovao u potpunosti poslanika ili ne, ja vjerujem da je on poslan od Boga. U svakom slučaju, taj čovjek je na svjetovni način je priznao ovu veličanstvenu revoluciju duhovnu koju je donio časni poslanik, koju je proveo časni poslanik. Čak i danas, kad ljudi vide sa pravednim okom, kad pravedno gledaju na to, onda vide da je časni poslanik napravio izvanredne promjene kod svojih ashaba i sljedbenika. I oni ne mogu, a da ne priznaju ovu stvar, da zasigurno je on bio Božji poslanik, da je on zaista bio Božji poslanik. Ashabi, u pogledu ashaba, u pogledu njihovog izvanrednog položaja, izvanrednih promjena koji su među njima kod njih stvoreni, obećano Mesija alejhi selam u jednom prilikom je rekao, pogledajte na primjere ashaba. Ashabi, zapravo njihovi primjeri su takvi da su oni primjeri svih poslanika zapravo. I Allah voli postupke ovih ljudi, jer ovi ljudi su položili, dali svoje živote kao ovce. Njihov primjer je takav da jednu vrstu obožavanja je dao i stvorio Hazreti Adem, i tu je koncept poslanstva koji je išao, trajao od Hazreti Adema. I on kaže, ljudi nisu bili u stanju da razumiju. Međutim, ashabi su pokazali taj primjer na prelijep način. I oni su
rekli ovo je ono što se zove istinitost i rekli su u stanju uznemirenosti koji su oni poravili, također se primjer toga ne može vidjeti. Ovo su bili ljudi da je vrlo teško slijediti njih. Njegova srca su bila ispunjena uvjerenjem i vjerovanjem. Kad je uvjerenje tu u osobi, onda postepeno, prije svega kad je vjerovanje prisutno, onda postepeno prvo oni ljudi budu naklonjeni da troše svoj imetak i onda kad to se uveća, onda ljudi koji imaju ovo vjerovanje, onda postanu spremni da polože svoje živote. I onda, opisujući izvanrednost poslanika jednom prilikom, Hazret obećana Mesija alejhi selam je rekao: to je u prevodu, ovo je spomenuto u časnom Kuranu također. To jest, nijedna trgovina i nijedan posao ih nije učinilo da oni zaborave ljubav prema Allahu. I uvijek su spominjali Allaha. Samo ovaj jedan ajet je dovoljan da objasnimo položaj ashaba. Oni su predstavili dali izvanredne žrtve i čak Englezi ovo priznaju. Činiti takve žrtve je zaista iznenađujući za sve ljude. I on kaže, oni su bili takvi junaci da je spominjanje Allaha nikada nije ih moglo, nisu ništa i ni trgovine posao nisu mogli dati spominjanje Allaha. Oni su imali takvu puno izvanrednosti da svjetovne privlačnosti nisu mogli da ih udalje od njihovih misli i vjerovanja. I onda on kaže, zapamtite da savršeni ljudi i Allahovi robovi su oni o kojima Allah kaže, to jest u prevodu, kad srca imaju blisku vezu sa Allahom i imaju ljubav prema Allahu, oni se onda ne udaljuju. I jedan stanje toga može se shvatiti na ovaj način, da baš kao što nečije dijete kad je bolesno, gdje god osoba ide, kakav god posao radi, njegove misli te osobe su prema njegovom sinu ili njegovom ili njenom. Tako slično tome ovi ljudi koji imaju blisku vezu, istinsku vezu sa Allahom dželešanu u bilo kojem stanju, oni nikada ne mogu zaboraviti Allaha dželešanu ni u kom slučaju. Tako da ovi ashabi časnog poslanika, oni su imali tako blisku vezu i vezano sa Allahom dželešanu, tako razvili da nije bilo nikakvog pitanja da na koji način budu nemarni prema Bogu ili da se uzdrže od bilo kakvih žrtava. Jako je mnogo primjera toga. Hazreti Humam radijallahu anhu, u pogledu njega je spomenuto da kad je došlo vrijeme njegove smrti, on je pokazao toliko straha od Allaha da je donio svoj onaj mrtvački sanduk i također ono što se umota mrtvac, čefine, i rekao, ovo je dobra odjeća, hoćeš ti mi dati, to je jako mnogo ovih čefina, i počeo plakati. I časni poslanikov je neki rodbina imao samo jedan čaršaf da ga umotaju. I onda kad su zamotali noge, bila je gola glava, kad su zamotali glavu, su gole noge. Onda je časni poslanik, onda su stavili malo travi na njegove stope prekriju. Onda je ovaj čovjek sa velikim strahom od Allaha rekao, u toku vremena časnog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, 1 dinar ili dirham, ja nisam bio vlasnik ni jednog jedinog, nisam imao nikakvog imetka, a sada zbog blagoslova časnog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, zbog blagoslova Allahovog, i Allah dželešanu je primio ove žrtve, Allah mi je dao toliko imetka da ima kutija u čošku moje kuće i 40.000 drahmi je u njoj. Allah mi je dao toliko mnogo da se ja bojim kao da nam je Allah dao svu nagradu na ovom svijetu i na budućem svijetu, da će nagrada koja će nagrada biti tamo data i možda budemo lišeni te nagrade na ahiretu.
i u zadnjoj bolesti kroz koju je prošao, i kad je jedan ashab došao da pita o njegovom zdravlju i rekao mu i uvjerio ga i utješio ga i rekao mu, ti će se ako Bog da se sresti sa ashabima. On je počeo plakati, ovaj čovjek je počeo plakati, također rekao, nemoj misliti da ja plačem zbog straha od smrti. Ja plačem da ashabi koji se spomenuo da je njihov položaj jako visok, hoće li meni biti dozvoljeno da ih ja zovem braćom? I rekao, ljudi koji su prije nas umrli i otišli, njihov svjetovni imetak od kojeg se mi koristimo nisu bili u stanju da se koriste od tog imetka. I položaj straha od Allaha je bio toliki da je on sebe smatrao vrlo slabim i vrlo poniznim. I strah od Allaha je bio to i ta briga da poslije smrti, ako hoće li Allah dželešanhu biti zadovoljan s tim ili ne. Tako da njegova dova je uvijek bila da Allah bude zadovoljan s tim, moli Allaha o tome. Njegovo žrtvovanje i služenje religiji nisu bili ništa manji od bilo koga drugog. Hazreti Ali radijallahu anhu, on je predvodio dženazu Hazreti Hovab, i kad Hazreti Ali bio halifa, predvodio njegovu dženazu i spomenuo je njegove neke stvari vrijedne hvale o ovom čovjeku. I iz samih ovih riječi možemo razumjeti položaj Hazreti Hubaba. I on je rekao, Hazreti Ali je rekao da Allah dželešanhu ima milosti prema njemu. On je s velikom predanošću i privlačnostu prihvatio islam i onda je imao čast da se iseli. I život koji je proveo bio je život muđahida, Allahovog sluge i roba. Oni su bili strašni i zastrašujući. Bili su vrlo strašni situacijama gdje morao proći kroz to, ne pokazao primjer strpljenja. Hazreti Ali je rekao, Allah dželešanuhu ne da se izgube nagrade ovakvih ljudi koji čini dobra djela. I položaj Hazreti Hubaba u očima Hazreti Omera je bio prelijep. Pogledajte na ovo. Jedan put je Hazreti Omer pozvao Hazreti Hubaba i tražio od njega da sjedne i rekao je, Hubab, ti si vrijedan da možeš sjediti sa mnom na ovom sjedalu. Ja ne mislim da osim Bilala da ima bilo ko još da sjedi sa mnom na ovom sjedalu. Da Hazreti Bilal u ranom periodu islama je prihvatio islam i podnio jako mnogo patnji. Hazreti Hubab je rekao o Amirul Mu'minin, vođo vjernika, zaista je Bilal vrijedan toga. Međutim, činjenica je da s ciljem bilo je ljudi koji su mogli spasiti Bilala od idolopoklonika i nekoga je kupio kao roba i oslobodio ga. Međutim, u ovom slučaju nije bilo takve osobe koja me je mogla spasiti od ovih mučenja. Jedan dan, ja se sjećam, jedan nevjernik me je uhvatio i stavio me na vatru. I jedan vrlo nepravedna jedna osoba je stavio svoja stopala na moja prsa i za mene nije bilo moguće da izbjegnem iz te situacije od vatre. Moja leđa su gorila na vatri jer su me stavili na vatri i onda je Hazreti Hubab otkrio svoja leđa i pokazao bijele linije koji su pokazivale opekotine, ožiljke od opekotine. I rekao je, na ovom gorućem uglju, drvetu, ja sam bio natjeran da ležim i boja moje kože je pobijelila kao su moja leđa. Onda je Hazreti Hubab rekao, u prilikom bitke na Bedru i u Huneinu i Uhudu također, uprkos svega ovoga, u vrijeme smrti, on se brinuo hoće li Allah biti zadovoljan s njim ili ne. I onda Nawaz bin Džabal, u pogledu njega je spomenuto i rečeno da je on obavljao tahadžud namaz i dugo vremena činio ibadet. I tahadžud namaz, ovi ljudi koji su bili blizu njemu, oni spominju
da je on govorio Allahu: o moj gospodaru, svi ljudi su slijepi, njihove oči su zatvorene. O moj Allahu, ti si živ i ti održavaš sve. Ja molim tebe da mi dadneš džennet, ali ja sam malo lijen u tome. U postupcima sam malo lijen, on je rekao. I slab sam u tome da bježim od vatre i jako sam slab u tom. I ja znam da ima vatra džehennema i jako je mnogo dobrih stvari koje moram obaviti, treba da ovaj međutim ja sam vrlo slab da se uzdržim od ovih slabosti. O moj Allahu, ti mi podaj uputu od sebe i daj mi takvu uputu koja će ostati sa mnom na sudnjem danu, kada nećeš prekršiti raditi protiv svojih obećanja i prekršiti svoje obećanja. I na Allahovom putu on je puno trošio i zbog njegovih troškova ponekad je bio zadužio se. Kabin bin Malik, njegov sin, u pogledu Hazreti Muaza on kaže: Allahov tretman prema Muazu je bio vrlo neobičan. On je bio vrlo velikodušan i Allah je primio njegove dove i šta god je tražio od Allaha, Allah bi mu dao. I Allah je posebno njega postupao prema njemu. I kad je bio zadužen i imao neki dug, Allah je napravio aranžman da on to otplati. I on je imao posebnu mudrost i Allah mu je dao duboko razumijevanje. Ovi ashabi, ljubav ovih ashaba prema Allahu dželešanuhu i prema časnom poslaniku, i njega su jako voljeli. I ljubav prema časnom poslaniku, i zbog te ljubavi oni su voljeli Allaha dželešanuhu. Jer njegova moć časnog poslanika da očisti, to je stvorilo mogućnost da u njihovim srcima se stvori ljubav prema Allahu. I spomenuto je da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, njegova duhovna moć je stvorila u njima ovu promjenu. Inače, ove priče o ljubavi i naklonosti nemoguće je imati. Ljubav koju su oni imali prema Allahu dželešanu također je bila takva koja joj nema ravnog. Kao što je Obećani Mesija alejhi selam spomenuo, Hazreti Šemaz bin Osman je zabilježio jedan događaj koji je postao primjer i najveći standard žrtvovanja radi Allaha je bio pokazan u temelju. Prilikom bitke na Uhudu, dok su oni spomenuli druge žrtve koje su oni učinili, on je stavio svoju ruku ispred lica časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, i kao Hazreti Šemaz, kao Hazret Tajla isto tako je odigrao vrlo važnu ulogu. Hazreti Šemaz, on je stajao pravo ispred časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i svaki napad je primio na sebe da bi odbranio časnog poslanika. Časni poslanik u pogledu Hazreti Šemaza je rekao: a kad bi ja dao ikakav primjer o Hazreti Šemaza, onda bi ja rekao o njemu da je on zaštitni štit na bitci na Uhudu. On je bio kao zaštitni štit. On je stavio ispred mene, iza mene i sa strane. Uvijek me u zadnjem momentu štitio. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kad god bi pogledao na njega, rekao je: on je bio, ja sam vidio da Šemaz bori se s velikom hrabrošću i odanošću. Kad su neprijatelji bili uspješni u napadima i časni poslanik kad je pao, u to vrijeme Hazret Šemaz stajao tamo kao zaštitni štit do momenta dok on sam nije bio duboko povrijeđen i vraćen u Medinu. Hazret Alma kaže: ovo je sin moga Dajđe ili Amidže i ja sam njemu najbliži i zbog toga njegov tretman, liječenje treba da bude u mojoj kući. Međutim, zbog ovih dubokih povreda samo jedan i po dan je umro. Časni poslanik je rekao: Šemaz može biti sahranjen u vlastitoj odjeći kao što su svi šehiti sahranjeni u svojoj odjeći. Jedan ashab, Said bin Zaid,
je bilo njegovo ime. On je bio zet Hazreti Omera. I on je bio taj koji zato što je primio religiju islam, Hazreti Omer podigao ruku da ga ubije. Njegova sestra je došla između, on je bio tada povrijeđen i to je utjecao na Hazreti Omera. Tako da je Hazreti Omer onda bio naklonjen da prihvati islam. Hazreti Sejd u pogledu toga, njegovog imetka, on nije imao nikakve potrebe. Jedna stvar je da on je bio vlasnik zemlje i živio je na prihod od te zemlje. I još jedan komad zemlje je bio skupa s tim jedne žene i ta žena je tvrdila o zemlji Hazret Sejda, tvrdila da je njena, valjda. Hazret Sejd je rekao, nema potrebe da se borimo za taj slučaj. I onda je ona otkinuo, valjda taj komad zemlje dao ovoj ženi i rekao je, ja sam čuo od časnog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, da bilo ko uzme bilo koji dio zemlje koji mu ne pripada, on će imati krivnju, mnogostruku krivnju na sudnjem danu. Ja ne želim da imam ovakvu krivnju na sebi, da budem kriv za to. Ne želim da ljudi su u stanju da kažu da sam ja uzeo imetak žene ili bilo koga drugog. I sada je bilo to poznato i on je zato to poslao i dao ovoj ženi. Tako da je potpuno s ciljem da bude riješen ovi tvrdnje, da ne bude pod tom tvrdnjom, on je dao toj komad zemlje. On je uvijek bio od ibadeta i molio je za tu ženu i rekao je, ako je ova žena nepravedna, neka onda Allah nju kazni i da neka ova žena ima loš kraj. Ljudi su onda rekli da je ta žena oslijepila i umrla je u tom stanju. I iz ovoga Huzur kaže, ljudi mogu naučiti pouku. Govoriti istinu i da nikada ne bojite se drugih ljudi. Takav bio primjer ashaba. Hazreti Zeid je spomenuo, njemu je rekao jednog dana u Kufi. Guverner je koji je bio određen od Umavije i on je sjedio u džami. Hazreti Zeid je došao tamo. I guverner mu je pokazao poštovanje i primio ga tako s poštovanjem i dao mu da sjedi uz njega. I poslije dugog perioda jedna osoba iz Kufe je došao, čovjek jedan, i počeo je da vrijeđa Hazreti Alija. Hazreti Sejd je bio vrlo ljut na tu osobu. On nije to uradio u prisustvu guvernera, šutio, međutim govorio i rekao, ja sam čuo od časnog poslanika da je Omer, Hazreti Ali, Vakar Osman, Huzur Talha, Saad, Abdurrahman bin Auf i Hazreti Ali, da će biti u džennetu svi. I ima još jedan deseta osoba, neću izgovoriti ime. Kad su ga pitali i kad su ga insistirali, onda je rekao, deseti je Sejd bin Zeid. Ima jedan hadis koji je on iznio, koji kaže da najveći interes kamata je najgora stvar i to je napad na muslimana. I to je ono što su danas muslimani zaboravili, nažalost. Na najvećem nivou do najmanjih stvari i do najmanjih stvarima vidimo da muslimani napadaju čast drugih muslimana za vlastitu korist. I onda jedan ashab, Hazreti Suajb Rumi, također je spomenut. Kad je Allahova naredba došla da mogu da se muslimani iseli, Hazreti Suajb je također namjeravao da se iseli. On je ranije bio sluga, kasnije napredovao.
i započeo svoj posao, neki posao i postao imućan i ja imao koje veliko imestvo. Kad je bilo vrijeme da se iseli, onda su ljudi Mekke rekli: ti si došao kao siromašni sluga u ovu oblast i novac koji si ovdje zaradio, nećemo ti dozvoliti da taj novac sa sobom odneseš kad iseliš. On je rekao: dobro, ja ću ovdje ostaviti svoj imetak. Hoćete mi onda dozvoliti da odem ako ostavim novac? U svakom slučaju, pola svog imetka on je ostavio ljudima i onda se iselio. I kad je putovao u Medinu, neki ljudi Kurešije su ga slijedili i Suhaib je bio vrlo hrabra, odvažna osoba i bio je vrlo dobar strelac i bio je stručan u tom. Kad je pogledao na nevjernike, on je rasprostruo sve svoje strele napod i ljudi koji su gledali rekli su: o Kurešija, vi znate, rekao je Kurešija, vi znate da sam ja bolji strelac od vas i prije nego što ispalim zadnju strelu, vi ne možete mene stići. Poslije toga moja sablja je ovdje, moj mač je ovdje, ja ću se s vama onda sa tim boriti. Zato mi dozvolite da odem u mir. Ostatak novaca koji sam ostavio određenim vrećama možete to uzeti. Dakle, s velikom mudrošću i žrtvovaj svoj imetak, tako je zaštitio sebi svoju djecu i stigao u Medinu bezbjedno. Hadis Suhaib kad je došao časnom poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, spomenuo je kako je potrošio sav svoj imetak, zaštitio je svoj život i svoju vjeru i sada je tu. Časni poslanik je na to rekao: ti nisi napravio pogodbu gubitka, ti je dobar naboj koji si napravio. Svaki ashab ima jedan jedinstven stil. Hazreti Omer je jednom pitao Hazreti Suhaiba i rekao: ti hraniš ljude toliko, ja se pitam, možda trošiš puno para na to. Hazreti Suhaib je rekao: hrana koju ja nudim i dajem siromašnim ljudima, to je u skladu sa naredbom časnog poslanika, i rekao je, savjetujući mene, ovaj prenosac kaže: najbolji među vama su oni koji hrane ljude. I prikladno koriste, obilato šire praksu nazivanja selamu, upućivanja selama, selam aleikum. To je dobro i ovo je stanje dobrih ljudi. I on kaže: ovaj savjet koji sam ja naučio od časnog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, ja sam vrlo čvrsto se držao ovog savjeta i prihvatio sam, u tom slučaju nisam trošio novac ako nije u potpunosti bilo opravdano. Položaj Hazreti Suhaiba u očima Hazreti Omera je bio veliki. Hazreti Omer radijallahu anhu, on je dao oporuku da Hazreti Suhaib klanja njegovu dženazu i do momenta da drugi halifa bude određen, da on predvodi njegov namaz ili Hazreti koji je bio Hazreti Osama koji je bio rob, pa ga je oslobodio časni poslanik. Međutim, on je bio vrlo sretan da mu je data potvrda ljubavi prema časnom poslaniku. Časni poslanik ga je toliko volio da Osama kaže da časni poslanik uzima Hazreti Huseina i Hazreti Osamu i stavlja ih obojicu pred sebe i rekao im: o moj Allahu, voli obadvoje ovo ljudi jer ja ih jako volim. Onda je bilo pitanje o obuci, religijskoj stvari, onda je u potpunosti on potpuno slijedio naredba Allahove. Dakle, nije bilo njegova lična nikakva korist. Hazreti Osama u vrijeme perioda časnog poslanika, on je bio prilično mlad, u vrijeme njegove smrti imao je samo 18 godina, međutim u nekim ratovima, bitkama on imao priliku da učestvuje i kaže u jednoj bitci, nevjernik je došao ispred Osame i on je odmah izgovorio kelime šehadet. Međutim, Hazreti Osama ga je ipak ubio, ovog čovjeka, i rekao, on je proučio kelime šehadet sam zato što se bojao smrti. Hazreti Osama je rekao: ja sam prenio ovaj događaj časnom poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem. Onda je časni poslanik rekao:
jesi li ti ubio ovog čovjeka čak i nakon što je on proučio kelime šehadet? I ja sam rekao, se tu sama kaže, on je samo proučio kelime šehadet da se zaštiti. Časni poslanik je rekao, jesi li ti otvorio njegovo srce da vidiš i da kažeš, jesi li ga ubio nakon što je izgovorio kelime šehadet? To sama je rekao da. I časni poslanik je toliko, samo je bio toliko ljud, da se sama kaže, ja sam poželio da do tog dana nisam primio islam. Pa se to sama kaže, sada ja sam čvrsto riješio da u buduće, kad god osoba izgovori šehadet, ja nikada neću ubiti tu osobu. Ja bi, Huzur kaže, bilo bi da samo muslimani razumiju ovu stvar danas u ime islama, oni čine nepravdu drugim ljudima, prema nevjernicima, i muslimani ubijaju čak svoju muslimansku braću. Sada rat u Siriji, spomenuto je zadnjih nekoliko godina, od kad je počeo rat, stotine i na hiljade ljudi su ubijeni od strane muslimana. Ovi ljudi koji sami izgovaraju šehadet, oni ubijaju druge ljude koji također izgovaraju kelime šehadet ili u ime tog kelime šehadeta. U Jemenu ljudi koji uče kelime šehadet su ubijeni i druga mučenja su im nametnuta, oni su podvrgnuti raznim mučenjima. Da Allah dadne mudrost ovim muslimanima, vjernicima, da ne uzdižu samo jednostavno slogane o svojoj ljubavi prema časnom poslaniku, nego da postupaju u skladu sa prema njegovom plemenitom primjeru. Međutim, činjenica je da ovi ljudi u ime islama nastoji da zadovolje svoj sebični ego. I ne znaju ABC o islamu. I s ciljem da utemelje svoju superiornost, to je njihov cilj, samo da bi utemeljili svoju nadmoćnost. Jezikom oni izgovaraju ime Allahovo, međutim u svom srcu je samo njihov sebični ego. U svijetu, u ovo vrijeme, Allah dželešanuhu s ciljem da stvori istinsku bogobojaznost, Allah je poslao obećanog Mesiju alejhi selama. Gledajući na stanje ovih muslimana, oni ne mogu biti popravljeni dok ne vjeruju u obećanog Mesiju alejhi selama. Mi treba da budemo zahvalni gledajući na njihovo loše stanje i moramo uvećati svoja osjećanja zahvalnosti prema Allahu dželešanuhu, da nas je osposobio da vjerujemo u tog vođu i upućivača koji je Allah poslao u ovo vrijeme kao istinskog roba i slug časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I on nam je rekao i o velikim izvanrednostima i položaju ovih ashaba i traži od nas da slijedimo te plemenite primjere. I rekao nam je da primjeri ashaba da su to predivni primjeri i treba da ih posvojimo i da ih slijedimo. Tako, ovo je način i put, ako budemo to imali ispred sebe i ako razumijemo njegove savjete, onda možemo postati istinski muslimani. Na jedno mjesto on kaže, činjenica je da ukoliko osoba se ne udalji od svog sebičnog ega i želja i radi Allaha, on onda nije ništa, on zapravo ide u gubitak. Međutim, kad sve želje i ciljevi u svojim ciljima želja potpuno udaljeno od toga i postane prazni ruku i očisti svoje srce, on ide Allahu, Allah mu onda daje. Allah je uvijek tu da mu pomogne. Međutim, uvjet je da osoba mora biti spremna da umre. I mora biti spreman čovjek da žrtvuje i svoju čast i sve radi Allaha. I on kaže, ovaj svijet je privremen. Međutim, ukus toga, užitak svijeta osjećaju samo ljudi i udaljuju se od tog ukusa samo ljudi koji su bliski Allahu. Mi treba da živimo svoje živote kao ashabi. Kad napustimo ovaj svijet, Allah nam daje onda više. Ovi ljudi su uvijek se brinuli o svojoj budućnosti i o svom dobrom kraju. I potpuno su bili izgubljeni u ljubavi prema Allahu. I on kaže, osoba koja je vrlo bliza Allahu dželešanuhu, onda u ovom svijetu Allah proširi njegovu popularnost i ugled. I ovo je stvar za koju svjetovni ljudi čine jako mnogo stvari da dobiju neku titulu ili da možda budu postavljeni na neko mjesto koje je poštovano i uvaženo.
i da njihovo ime bude zapisano među ovim ljudima. Tako da sva čast bude data onim ljudima i svako srce dobije prihvatanje koji napusti sve radi Allaha dželešanhu i postane spreman da napusti ove sve stvari. Ne samo spreman da dozvoli, nego zapravo da tako uradi. Svi ovi ljudi koji sve napuste radi Allaha, njima bude dato sve. I oni ne umru dok ne dobiju mnogo struku onoga što su potrošili radi Allah. Allah ne ostavlja nikakvu dug na svojoj strani. Međutim, činjenica je da ljudi koji vjeruju u to i oni koji zaista znaju stvarnost ovih stvari, vrlo je malo međutim takvih ljudi. Da nas Allah dželešanu osposobi da slijedimo savjet obećanog Mesije alejhi selam i da slijedimo Allaha dželešanu i časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i da postanemo među onim ljudima koji to slijede. Ja ću poslije džume namaza klanjati dženazu nama Amitul Mudžib sahibu, koja je bila žena Čudri Nasir Ahmad sahiba, zamjenika Amir sahiba Velike Britanije, i on je na dužnosti ovog centralnog odjeljenja za konstrukcije. 9. januara ona je umrla, inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Moli Abdullah Sonuri sahib, ashab obećanog Mesije alejhi selama, ona je bila praunuka tog čovjeka, Sonuri sahiba. Ona stanuje ovdje od 78. godine. Oni su bili uvijek blizu džamije. Bila je vrlo gostoprimljiva i pazila na druge ljude. Bila je musi, član programa oporuke, i imala blisku vezu sa hilafetom i uvijek je savjetovala svoju djecu da utemelji ovaj odnos sa halifatom i uvijek je savjetovala da budu redovni u namazu i vrlo je dobro obučila svoju djecu i vaspitala. I također djecu u oblasti također je bila u stanju da ih poučava da uči časni Kur'an i u odjeljenju leđne, u odjeljenju gostoprimstva volja i dužnosti. Također u toku Džosa Salani radila kao nadzornik Čodri Ahmad Sahib i ona imaju 4 čirke, ostalo se za Sadra sahiba Leđni, predsjednica ženske organizacije Leđna, prethodna predsjednica Leđne i sadašnja, rekli su da ona vrlo draga bila žena i svako osjeća i smatra da kad je preuzela dužnost da nadgleda u odjeljenju gostoprimstva, ona je vrlo ozbiljno ispunila svoju dužnost i vrlo skromna bila. Da Allah uzdigne položaj umrliju i da sve dobre odlike nastavi njeni potomci. I kao što sam rekao, poslije džume namaza ja ću klanjati dženazu namaz i ja ću izaći napolje i molim vas, vi ostanite ovdje u džamiji. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد